Predstavnici lokalne vlasti i Srpske pravoslavne crkve u Brčkom priredili tradicionalni vaskršnji prijem. U okviru Dana IPE u Brčkom danas organizovan okrugli sto o nasilju u porodici. Maturanti iz desetak opština Severoistočne Bosne danas posjetili Evropski univerzitet u Brčkom, gdje su imali priliku da se upoznaju sa uslovima studiranja. U studiju je večeras Dejana Krstić. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Predstavnici aktuelne vlasti u Brčko distriktu iz reda Srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve sinoć su u hotelu Jelena organizovali tradicionalni prijem povodom najvećeg pravoslavnog praznika Vaskrsa. Druženju povodom Vaskrsa prisustvovali su, što je inače u distriktu tradicija, i predstavnici Islamske zajednice i Katoličke crkve, kao i zvaničnici vlasti i drugi građani bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Gradonačelnik Siniša Milić izjavio je na sinoćnjem prijemu prilikom obraćanja zvanicama da veliki vjerski praznici, ali svečana okupljanja koja se tim povodom priređuju, predstavljaju posebnost Brčko distrikta kada su međuetnički odnosi na području ove lokalne zajednice u pitanju. Posebno je dobro naglasio je gradonačelnik što na ovakve događaje dolaze ljudi koji vrše najodgovornije dužnosti u Brčko distriktu, na kojima je i odgovornost za ovdašnje međunacionalne odnose. To je, kao što rekoh ovdje, jedna vrsta tradicije koja je dobro došla u multietničkim i multikonfesionalnim sredinama. S obzirom da Brčko gradi taj model suživota, mislim da je organizacija ovakvih prijema na kojima se međusobno posjećujemo dobro došla radi učvršćivanja međusobnog povjerenja, naročito među ljudima koji donose odluke u javnom životu. Ja sam rekao da se od nas očekuje da unapređujemo taj kvalitet života, da gradimo međusobno povjerenje. Ponekad je bitno da se makar ne remete dobri međusobni etnički odnosi na području distrikta, dodao je gradonačelnik Milić. Ovo je praznik koji afirmiše neka najljepša osjećanja, koji poziva sve pojedince da u odnosima sa drugima pokažu sve dobre osobine, i moja je želja da u takvom raspoloženju nastavimo da radimo tokom cijele godine. Protojerej Stavrofor Dragan Čirković, namjesnik arhijerejskog namjesništva Srpske pravoslavne crkve u Brčkom, je istakao da je atraktivan i sadržajan vaskršnji prijem organizovan između ostalog i zahvaljujući čelnim ljudima u vladi, gradonačelniku Siniši Miliću posebno. Mi to evo činimo mnogo godina unazad, to ćemo činiti, ali kod nas pravoslavnih hrišćana svaka nedjelja jeste mali Vaskrs i mi se svake nedjelje sjećamo svjetlog Hristovog vaskrsenja. Međutim, u toku godišnjeg kruga praznika određena su tri dana kada svetkujemo svjetlo Hristovo vaskrsenje. A drugoga dana mi tu svoju svečarsku radost, radost toga praznika, dijelimo sa svojim komšijama, sa svojim prijateljima i svima ovdje prisutnima, našim dragim sugrađanima koji su druge konfesije. Koristim ovu priliku da još jednom svim pravoslavnim hrišćanima zaželim sve najbolje, prizovem milost blagodati, blagoslov Božiji, naš najradosniji i najpobjedonosniji pozdrav Hristos Vaskrsu. Okupljanje na prijemu bilo je prilika za druženje i razmjenu mišljenja u jednoj svečanoj i opuštenoj atmosferi, kakva je svojstvena najvećim vjerskim praznicima, u konkretnom slučaju pravoslavnom Vaskrsu. Glavnoj svečanosti povodom ovogodišnjeg Vaskrsa u hotelu Jelena prethodilo je druženje gradonačelnika Milića sa mališanima iz Prosvjete, glavnog srpskog kulturnog umjetničkog društva u Brčkom, čiji folklorni ansambl je uzeo učešća i u realizaciji umjetničkog programa u okviru prijema. Tucijadu u jednoj od hotelskih sala obilježio je duel sa mališanima u izboru najjačeg jajeta, a u okviru uvertire za glavni dio prijema gradonačelnik je djeci podijelio i svečane vaskršnje pakete. U nastavku manifestacije Dani IPE, koju uz podršku Brčanske policije organizuje regionalni klub Brčko distrikta Internacionalne policijske asocijacije, danas je u Brčanskom hotelu Jelena održan okrugli sto na temu nasilje u porodici. Diskusiji su prisustvovale nevladine organizacije kao i predstavnici relevantnih institucija.
Temu nasilje u porodici organizatori su uvrstili u program manifestacije Dani IPE jer smatraju da se o njoj nedovoljno govori i da je ovo dobra prilika da se skrene pažnja javnosti i medija na taj problem. Pozvali su predstavnike relevantnih nevladinih organizacija kako bi zajedno razgovarali o statističkim podacima, mogućnostima rešavanja ovog problema, kao i o nedavno usvojenom zakonu o zaštiti od nasilja u porodici. Veoma malo prisutno, ne samo u Brčkom, nego i u široj javnosti, na ovu temu se jako malo govori i jako malo se znaju podaci vezani za nasilje u porodici, što verujemo da ovom pričom možemo poboljšati, da se na ovu temu priča mnogo više i da nam bude zajednički cilj jednak, isti. Saradnik u organizovanju okruglog stola je i udruženje aktivni žena Gender Brčko, a predsjednica Tatjana Ristić, koja je ujedno i moderator, iznijela je neke poražavajuće statistike iz 2017. godine. Brojke su pokazatelj da o ovoj temi ne samo da treba govoriti, nego je potrebno što prije osmisliti i preduzeti konkretne korake kako bi se situacija poboljšala. Što se tiče 2017. godine, mi smo dobili podatke iz naših institucija. U policiji je bilo prijavljeno 14 slučajeva nasilja u porodici, u tužilaštvu 19 podignutih optužnica protiv 20 lica, a potvrđeno je 10 optužnica i u Centru za socijalni rad smo imali prijavljenih 36 slučajeva. S tim što moramo da naglasimo da je ta brojka uvijek mnogo manja ova koja je prikazana u odnosu stvarne brojke, jer dosta je tih događaja usijani koji nisu prijavljeni. Iako se na njega dugo čekalo, ohrabrujuća je činjenica što je zakon o zaštiti od nasilja u porodici nedavno usvojen, a zatim i stupio na snagu. Poslanik u Skupštini Brčko distrikta Lidija Ljubojević kaže da je Skupštinska komisija za ravnopravnost polova formirana tek 2013. godine, iako je obaveza bila to uraditi osnivanjem Skupštine, te da je sve to usporilo donošenje pomenutog zakona. Očekuje da će zakon biti efikasan u suzbijanju nasilja u porodici. Ono što je bila intencija komisije jeste da kroz taj zakon pokušamo da ubrzamo proceduru zaštite žrtve nasilja u porodici i da institucionalno uvežemo mehanizme da bi ta zaštita bila adekvatna i što brže pružena, a normalno u korist same žrtve. Nakon ove aktivnosti i jučerašnje podjele kaciga za bezbjednije učešće u saobraćaju, manifestacije Dani IPE nastavit će se do 14. aprila. Naredne planirane aktivnosti su akcija Sportom protiv droge, akcija dobrovoljnog darivanja krvi Plavo književno veče, te sportsko-rekreativno druženje. Menadžment Evropskog univerziteta u Brčkom i ove godine za buduće studente organizovao Dan otvorenih vrata. Bila je ovo prilika za brojne maturante iz 10 opština u okruženju koji već razmišljaju koje studije upisati naredne akademske godine, da se detaljnije upoznaju sa studijskim programima koje ova visokoškolska ustanova nudi, kao i sa uslovima studiranja. Nekoliko stotina maturanata stiglo je autobusima iz Tuzle, Srebrenika, Gradačca, Gračanice, Kalesije, Živinica, Doboja, Modriče, Šamca, Lopara i Bijeljine, da bi se upoznali o svim relevantnim pojedinostima studiranja na Evropskom univerzitetu u Brčkom. Novina je da su ove godine po prvi put na Dan otvorenih vrata Evropskog univerziteta stigli i maturanti brčanskih srednjih škola. Sada je to bilo zabranjeno sa onim šefovima odjeljenja koji su bili do sada. Dolaskom novog šefa nove vlade sve se to promijenilo. Naš univerzitet je postao je priznati bolji u očima drugih, tako da nemamo više problema oko univerziteta sa vladom Brčkog distrikta. I redovno možemo da se bavimo naukom, da školujemo našu djecu i da ih pripremamo za budući život. Obraćajući se maturantima, rektor Evropskog univerziteta u Brčkom, Zoran Milošević, skrenuo je pažnju da budući studenti na ovoj visokoškolskoj ustanovi imaju mogućnost da biraju jedan od 6 fakulteta koji nude čak 35 studijskih programa. Oni koji se odluče za ovaj univerzitet mogu da biraju između prava, ekonomije, pedagogije, političkih nauka te fakulteta zdravstvenih i tehničkih nauka. Dakle, nudimo odlične uslove u smislu da imamo adekvatnu opremu, ugovore sa institucijama u okruženju gde je potrebna stručna praksa i kvalitetan nastavni kadar koji se bira po broju naučnih radova, odnosno referencama koje imaju u oblasti za koje
su zaduženi, odnosno koju predaju. Većina ovih mladih ljudi još uvijek nije odlučila šta će da studiraju, ali kažu da je ovo dobra prilika da se ovdje, na licu mjesta, upoznaju sa uslovima koji im se nude. Pa čula sam u Tuzli, moja sestra studira na Karlosu, pa eto sad razmišljam, gledam šta bi mogla, kombinujem nešto, pokušavam. Očekujem da najviše da se meni to svidi i da budem zadovoljna pri izboru fakulteta, pa tek onda, ne znam, još uvijek tražim se, pokušavam da nađem to što mi odgovara i tako. Ja trenutno nisam, došla sam da se informišem, željela da nastavim dalje školovanje, planiram da imam dobru predispoziciju za dalje školovanje i da sebe obezbedim dobar posao. Kako se danas moglo čuti, na Evropskom univerzitetu predaje oko 200 profesora u svim zvanjima i 7 akademika, ali pored ovih, ova ustanova ima još aduta koji su važni za opredjeljenje mladih ljudi da se upišu upravo ovdje na studije. Prvo što smo mi jedini univerzitet u Bosni i Hercegovini koji daje jednu godinu besplatno na našem univerzitetu za sve građane Bosne, bez razlike da li je iz Brčkog ili iz Bosne i Hercegovine, znači svima dajemo. Drugo, dajemo jednu sigurnu naobrazbu koju imamo dobre profesore, dobar kadar, dobru opremu i stvarno se trudimo oko naših studenta da izađu sa nekim znanjem kako bi mogli da svoj život nastave u Bosni i Hercegovini ili oni koji odluče idu u Europu da idu sa diplomom i da budu kvalifikovani da sa ponosom mogu da tu diplomu nose. Evropski univerzitet trenutno pohađa 3700 studenata, mada raspoloživi kapaciteti omogućavaju da ovdje bude upisano i do 5000 studenata. Osim toga, kako je danas pojašnjeno, do početka iduće akademske godine jedan broj će svakako završiti studije i osloboditi mjesta za ove mlade kolege. U nastavku agencijske vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je danas svečano otvorio 21. međunarodni sajam privrede u Mostaru, poručio je da se granicama ne može zaustaviti biznis i da dobra regionalna saradnja svima donosi korist. Mostar je postao centar Hercegovine, Bosne i Hercegovine i centar cijelog regiona, rekao je Vučić, obraćajući se brojnim zvaničnicima, izrazio nadu da će tako biti i narednih godina kada se organizuje ovakav sajam. On istakao da je saradnja sve što je regionu potrebno, saradnja kao i skupljenje za sve svađe i gluposti urađene u prethodnom periodu. To je jedini način da preživimo svi zajedno, da porastemo i postanemo dobri partneri, ocijenio je predsjednik Srbije, čija je zemlja partner ovogodišnjeg Mostarskog sajma. Predsjednici Republike Srpske i Srbije Milorad Dodik i Aleksandar Vučić otvorili su danas u Trebinju konzularnu kancelariju Generalnog konzulata Srbije. Otvaranju su prisustvovali predsjednik vlade Srpske Željka Cvijanović, ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić, pomoćnik ministra za konzularne poslove Srbije Aca Jovanović, generalni konzul Srbije u BiH Vladimir Nikolić, narodni poslanici Ilija Taminđija, Srđan Milović i Dragan Ristić, te gradonačelnik Trebinja Luka Petrović. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas je nakon sastanka sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem rekao da se zalaže za cjelovitost Bosne i Hercegovine, domovine hrvatskog naroda, te da smatra da su Hrvati u Bosni i Hercegovini faktor opstanka zemlje. Izborni zakon je neizbježna tema, radimo na tome da se donesu izmjene izbornog zakona po modelu izbora legitimnih predstavnika, 3 konstitutivna naroda na svim administrativnim nivoima. Da li je to realno uraditi u narednih 20 dana, zavisi da li će biti političke volje ili ne, rekao je Čović novinarima. Govoreći o ekonomskim aspektima, on je istakao da je trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine i Hrvatske 2 milijarde evra i da je to dovoljno jak motiv za novo investiranje. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine danas su na 2 lokacije u Sarajevu prilikom pretresa pronašli određenu količinu oružja, bombi i municije, okvira za automatske puške, noževa, vojnih prsluka, kao i zastave koje asociraju na one koje koristi Islamska država. 2 lica koja koriste pretresene prostorije stavljena su pod nadzor policijskih specijalaca i SIPE i u toku je njihova kriminalistička obrada, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Akcija koja je sprovedena nakon višemjesečne i opsežne istrage tužilaštva BiH i SIPE odvijala se pod nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine i suda BiH. Tužilaštvo BiH u ovom predmetu sprovodi istragu zbog sumnje u izvršenje krivičnog djela terorizma.
Ministar pravde Hrvatske Dražen Bošnjaković odbio je da da saglasnost za izručenje Albanca Ismaila Morinje Srbiji koja ga traži zbog puštanja drona sa zastavom Velike Albanije na fudbalskoj utakmici u Beogradu 2014. godine. To je potvrdilo Ministarstvo pravde Srbije koje je najavilo da će tražiti izručenje Morine od Italije u koju je nedavno prebačen iz hrvatskog ekstradicionog pritvora, prenijeli su beogradski mediji. Vrhovni sud Hrvatske je još 5. septembra prošle godine donio odluku prema kojoj su ispunjeni uslovi da se Morine izuči Srbiji, a spise predmeta proslijedio Bošnjakoviću. Srbija tereti Morinu za krivično djelo izazivanje vjerske, rasne i nacionalne mržnje, jer je na utakmici reprezentacija Srbije i Albanije u Beogradu 2014. godine pustio dron sa zastavom Velike Albanije. Lideru Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju trebalo bi sutra da mehanizam za međunarodne krivične sudove u Hagu izrekne drugostepenu presudu. Žalbeno vijeće izreći će presudu u 14 časova, saopšteno je na sajtu mehanizma. Sudsko vijeće Haškog tribunala je 31. marta 2016. godine oslobodilo Šešelja po svih 9 tačaka optužnice koja ga je teretila za udruženi zločinački poduhvat, zločine protiv čovječnosti, ubistva, kršenja običaja rata, govor mržnje, deportaciju i druge zločine protiv Hrvata i muslimana u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Vojvodini. Tužilaštvo se žalilo i tražilo kaznu od 28 godina zatvora ili ponavljanje suđenja. Sudsko vijeće, kojim predsjedava sudija Teodor Meron, može da prihvati prijedlog tužilaštva da odredi drugačiju kaznu ili potvrdi prvobitnu oslobađajuću presudu da nije kriv. Šešelj je rekao da će ovo izricanje drugostepene presude prespavati. Od 1. januara ove godine u Bijeljinskom osnovnom sudu poravnanjem odnosno dogovorom strana u postupku riješeno je 87 predmeta što je blago povećanje u odnosu na prethodne godine. Rezultati i prednosti ovog načina rješavanja sudskih sporova predstavljeni su na okruglom stolu Dani sudske nagodbe održanom danas u Bijeljini. Sudska nagodba koja je ustanovljena od strane Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH jedan je od najefikasnijih i najjeftinijih načina rješavanja sporova, ali uprkos tome stranke u postupku još uvijek ne pokazuju veliko interesovanje za poravnanje. Zaključeno je na današnjem sastanku. Predsjednik Bijeljinskog osnovnog suda Ajd Hanušić tvrdi da je posljednjih godina došlo do blagog povećanja broja sudskih nagodbi. On kaže da su na ovaj način drastično smanjeni sudski troškovi. 2015. godine je riješeno na taj način u okviru sedmice sudske nagodbe 178 predmeta, 2016. 241 predmet, 2017. godine 247 predmeta, a do 2. aprila ove godine je riješeno 87 predmeta. Sudija Bijeljinskog osnovnog suda Selma Šećirović tvrdi da je sudska nagodba u stvari rješavanje konflikta, a ne predmeta. Ona kaže da uprkos maratonskim sudskim procesima i troškovima, stranke još uvijek teško prihvataju sudsko poravnanje. Šećerović je istakla da postoje vanparnični predmeti u kojima se ne može sklopiti sudska nagodba. Azil u zdravstvenoj ustanovi, oduzimanje poslovne sposobnosti, produženje roditeljskog prava. Međutim, poravnanje se može sklopiti u drugim vanparničnim postupcima. To su najčešće postupci uređenja međe, postupci diobe, postupci za uređenje sukorisničkih odnosa, postupci naknade za ekspropisanu nekretninu. Međutim, opet vam kažem, sve zavisi od stranaka, sudija ne može natjerati stranke da zaključe poravnanje. Šećerović kaže da je broj nagodbi u postupku naknade za ekspropisanu nekretninu vrlo mali. Ona podsjeća da je u ovim predmetima taksa na tužbu 500 konvertibilnih maraka, dok je taksa na poravnanje 10 puta manja i iznosi samo 50 konvertibilnih maraka. Šećerović smatra da u proces rješavanja ovih sporova treba da se uključe stručna lica. Država i vlast ne truži u tim situacijama da uključi menadžera, medijaciju i stručne ljude da zaključe sudska poravnanja, nego šalju ljude na sud jer se povećavaju troškovi i za stranku, građane na kojim se ekspropriše imovina, a i za državu. Međutim, organi uprave veoma malo ulažu napora nego nama te ljude šalju na sud. Ti postupci kad uđu na sud, oni su sami po sebi skupi jer traže vrlo skupa i specijalizovana vještačenja. U Bijeljinskom osnovnom sudu kažu da u ostavinskom postupku nije poznat institut sudskih nagodbi, ali zahvaljujući određenim sporazumima postignut veliki broj poravnanja, koji su doveli do drastičnog smanjenja sudskih troškova.
Na području opštine Šamac počela je deminerska sezona. Deminerske ekipe Republičke uprave civilne zaštite nalaze se u povratničkoj mjesnoj zajednici Srednja Slatina, u kojoj će od mina očistiti prostor oko 40.000 metara kvadratnih kontaminirane površine. Porodica Mate Baškarića vratila se na imanje prije 10 godina. Njihova kuća se nalazi nedaleko od područja koje je obilježeno trakama koje upozoravaju na opasnost od mina. Kao i drugi mještani Srednje Slatine, zadovoljni su dolaskom deminera i najavom da će do kraja juna učiniti sigurnim i taj dio sela. Pa znači puno evo da se očisti ako je ostalo ti mina, da se očisti selo, da to bude bezbjedno, da se smi hodati svuda, jel? Puno znači, mada nema puno svijeta, ali ipak nikad se ne zna ko može i kuda le naići, odakle, odnosno. Zadatak Gornjani, Kraljičani nalazi se na listi prioriteta za ovu godinu i njim je predviđeno deminiranje nešto više od 40.000 kvadratnih metara sumnjive površine. Cijeli projekat finansira Vlada Republike Srpske. Cilj ovog projekta je znači oslobađanje površine od minsko-eksplozivnih sredstava i predavanje lokalnom stanovništvu na dalju upotrebu. Zadatak je podijeljen na 4 cjeline. Trenutno smo izvršili pripremu na 3500 metara kvadratnih mašinske pripreme koja će biti kasnije tretirana sa kerovima tragačima i manuelno, znači deminerima. Još 60.000 kvadratnih metara u Srednjoj Slatini će ostati pod minama. Ukoliko bude donatora i novca, plan je da se i taj dio očisti tokom ove godine. Mimo mjesne zajednice Srednja Slatina imamo još 7 mjesnih zajednica koje su ugrožene minama. Imamo za sada jedan rezervisan projekat, to je u mjesnoj zajednici Brvnik, gdje oružane snage BiH su planirale da počnu aktivnost negdje u 6. mjesecu. Od oko 370.000 kvadratnih metara, uglavnom šuma i njiva koje se nalaze pod minama u Brvniku, tokom ljeta će biti deminirano 122.000, no i nakon toga na području opštine Šamac ostaće blizu 1.000.000 kvadratnih metara rizične površine. Predstavnici lokalne vlasti i Srpske pravoslavne crkve u Brčkom priredili tradicionalni vaskršnji prijem. U okviru Dana IPE u Brčkom danas organizovan okrugli sto o nasilju u porodici. Maturanti iz 10 opština sjeveroistočne Bosne danas posjetili Evropski univerzitet u Brčkom, gdje su imali priliku da se upoznaju sa uslovima studiranja. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro veče. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano i toplo vrijeme, povremeno sa kišom prije podne i dnevnom temperaturom od 17 do 22 stepena Celzijusova. U Brčkom najviša dnevna temperatura iznosila je 21 stepen. Duvo je slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar.
Sutra ujutru oblačno, prije podne pretežno sunčano sa malo oblaka. U drugom dijelu dana još toplije i pretežno sunčano uz prolazno umjereno na oblačenje. Duvaće vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 3 do 9, a najviša dnevna od 19 do 25 stepena Celzijusova. Biometeorološke prilike mogu izazvati tegobe kod osoba sa srčanim oboljenjima, a svim hroničnim bolesnicima i dalje se savjetuje umjerena aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti problemi sa snom i glavobolja. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz Radio Televiziju Hit.